Veliki broj građana Dervente prošao je u svečanoj liti ulicama grada povodom dana i krsne slave opštine Velike Gospojine. Prethodno je u hramu Uspenja Presvete Bogorodice služena sveta liturgija, a zatim kod centralnog spomenobilježja i parastos poginulim borcima Vojske Republike Srpske. Vijence su položili načelnik opštine Derventa Milorad Simić, potpredsjednik lokalne skupštine Slavko Tomaš, delegacija boračke organizacije i organizacija proisteklih iz odbranbeno-otadžbinskog rata te predstavnici političkih partija. U Centru za kulturu Derventa održana je svečana sjednica Skupštine opštine Derventa. Načelnik ove opštine Milorad Simić u obraćanju je istakao značajne aktivnosti i radove koji su urađeni u posljednjih godinu dana. Rijetko koja lokalna zajednica da je investirala toliko, zaista, podjednako u selo, podjednako u grad. I to me ovako posebno raduje. Posebno još raduje privredno okruženje koje stvaramo, mi već slovimo apsolutno. I na kraju i priznanje evropskog pokreta da smo top zajednica za lokalno investiranje na području Bosne i Hercegovine. Evo, u proteklih 7 dana već dvije grupe investitora iz Njemačke i iz Italije su, ali za ozbiljno, razgovarali i ja, ukoliko do nove godine, sigurno će biti jedan nivo, ja bih rekao, finalizacije tih razgovora. To su nova radna mjesta, to je novi višak, proizvodnja novog viška vrijednosti u Derventi. U ime vlade Republike Srpske svečanoj sjednici je prisustvovao i ministar ekonomskih odnosa i regionalne saradnje Zlatan Klokić, koji je čestitao krsnu slavu i dan opštine Derventa rukovodstvu i građanima, kao i dobitnicima opštinskih priznanja. To jeste dan kada treba da se prisjetimo svih onih koji su u proteklom periodu, u proteklom godinu dana, dali svoj doprinos razvoju opštine Derventa, a nadam se da je to i podstrek da nastavi dalje u tom pravcu da rade i da je to podstrek onim drugima da će biti prepoznatljivi ukoliko daju svoj puni doprinos razvoju opštine. Delegat u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine Sredoje Nović ističe da je danas lijepo govoriti o Derventi, što nije bio slučaj prije 10 godina. I ja zaista odajem preveliko priznanje vlasti koja je svih ovih godina, 10-15 godina, znala da izbalansira i međunacionalne odnose, znala da napravi viziju, znala da se opredijeli šta su to prioriteti i uspostavila sjajan odnos, rekao bi, odnos civilizovanog ponašanja sa međunarodnom zajednicom, predstavnicima vlasti na višim nivoima, i to su rezultati zbog kojih danas o Derventi govorimo sve najljepše. Svečana sjednica bila je prilika i da se dodijeli najviše opštinsko priznanje Velikogospojinska povelja preduzeću Mreža Network, kao i posthumna zahvalnica porodici Ilije Kraguljca, inženjera iz Doboja, za poseban doprinos u razvoju infrastrukture Dervente. Naravno da je današnji dan, današnja proslava i dodjela Velikogospojinske povelje sa Zlatnim grbom opštine za Mrežu Network, za sve naše radnike, kompletan naš kolektiv, menadžment, jedno veliko priznanje i jedna velika obaveza. Naravno da buduća vremena donose i nova iskušenja, nove tehnologije, nova radna mjesta i mi ćemo se truditi da na ovako visoko odlikovanje i ovako visoku nagradu opravdamo u budućim vremenima. Telegrame čestitki za krsnu slavu opštine Derventa uputili su mnogi zvaničnici, prije svih predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović.